Forma, ajde formu! Skroz do kraja! Ali, lako. Ovaj koji je napravio 80 je nije prvi kraj. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, ajmo Mojer! 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, Vamo Andrej! Ajmo i to! Odmori! Zvuci, odmori! Ajde još jedan! Stop! Bravo Andrej! Lightweight! Ako ne bude stol, ideš doma pješke. Čekaj, odmori, čekaj, odmori. Ono je počeo, ali... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Amico! 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, Ajmo još pet! 20 sekundi, Ajmo još pet! 46, 47, Ajmo! 48, 49, 50, Ajmo još 10! Ajmo! 51, 52, 3, 54, 55! Još jedan, ajde! 56, 56! Bravo!